Minutom ćutanja odata je pošta stradalima u slavu na heroje toga vremena i ispaljeni su počasni plotuni, a ka nebu je poletelo 100 golubova. Vranje je od bugarske okupacije oslobođeno 4. oktobra 1918. po istorijskim spisima nakon 2 godine, 11 meseci i 18 dana. I 100 godina nakon toga patriotska dužnost je negovanje uspomene na prošlost i očuvanje mira, kazao je gradonačelnik. Trud i zalaganje za blagostanje budućih generacija proističe iz odgovorne politike prema društvenoj zajednici. Naša patriotska dužnost je stabilna, jaka ekonomija i državno uređenje sa pravednim uslovima za život svakog pripadnika našeg naroda, kaže Milenković. Prvi svetski rat je u kolektivnoj uspomeni srpskog naroda zapamćen kao doba velikog nacionalnog jedinstva. Samo jedinstveni možemo da gradimo prosperitet. Zbog toga ne smemo da dozvolimo da nam se pomuti nacionalna svest. Ako budemo imali solidarnost među sobom, imat ćemo i državni kontinuitet. Navikli smo da se borimo i ginemo za slobodu. Moramo se truditi da pameću očuvamo i mir. Na to su nas obavezale časne starine i rodoljubiva mladež, položeni u grobovima sve do Jonskog mora. Episkop Vranjski Pahomije sa sveštenstvom služio je parastos žrtvama Velikog rata. Pozvao je na molitvu i poštovanje tekovina velikih stradanja srpskih vojnika. Venci i cveće položili su u ime delegacije grada gradonačelnik sa saradnicima. U ime Ministarstva odbrane komandant 4. brigade kopnene vojske general potpukovnik Slobodan Stopa, načelnik Pčinjskog upravnog okruga Srećko Pejković, predsednik gradske opštine Vranjska Banja sa saradnicima, načelnik policijske uprave sa saradnicima, predstavnici BIA, Udruženja potomaka ratnika oslobodilačkih ratova, SUBNOR-a, Udruženja ratnih vojnih veterana, političkih partija, obrazovnih ustanova. Za predstavnike Udruženja ratnika oslobodilačkih ratova do 1918. godine gradonačelnik je danas organizovao prijem. Oni su kao i do sada odlučni da nastave tekovine tradicije i dobru saradnju.